Najmanje 1700 američkih vojnika, od kojih je većina iz Nacionalne garde, obezbeđivaće Republikansku nacionalnu konvenciju na kojoj će Trump i zvanično biti proglašen za kandidata za predsjednika SAD-a, otkrila je zamjenica pressekretara Pentagona Sabrina Singh. Osoblje se sastoji uglavnom od Nacionalne garde Wisconsina, Minnesota i Severne Dakote, navela je Singh, ističući da će vojnici štititi živote i imovinu i održavati mir, red i javnu bezbednost, preneo je CNN. Singh je istakla da će pripadnici vojske podržavati federalni istražni biro FBI, tajnu službu i policiju Milwaukee-a u operacijama 24 sata dnevno, kao i da je njihovo učešće unapred planirano i da nije posljedica atentata na bivšeg američkog predsjednika Donalda Trumpa. Trump je, podsjetimo, u subotu uveče pogođen iz vatrenog oružja u desno uvo tokom mitinga u Butleru u Pensilvaniji. On je izrazio saučešće porodici osobe koja je ubijena na mitingu, kao i porodici druge osobe koja je teško povređena.